U Sjedinjenim državama, tačnije u Pentagonu, nastala je pometnja nakon što se na društvenim mrežama Twitter i Telegram se pojavila dokumenta koja su imala oznaku strogo poverljivo. Konkretno, sporni dokumenti se odnose na proces naoružavanja i obuke ukrajinskih brigada. U jednom od njih se pojavio na Twitteru i Telegramu se navodi da Sjedinjene države i NATO aktivno učestvuju u formiranju i obuci 9 oklopno mehanizovanih ukrajinskih brigada, te da im je potrebno 250 osnovnih borbenih tenkova i 350 borbenih vozila pešadije i oklopnih transportera. Nakon curenja ovih informacija, Pentagon je pokrenuo široku istragu u cilju identifikacije problema.